Ruska fregata Admiral Goršković će za nekoliko dana ponovo testirati hipersoničnu raketu Cirkon, saopštio je izvor iz odbrambeno-industrijskog kompleksa. Lansiranje je planirano iz Barencovog mora na morski cilj, koji će imitirati nosača aviona uslovnog protivnika. Izvor je dodao da će testiranje biti izvedeno u uslovima ometanja i postavljanja složenih ciljeva. Ovo će biti drugo lansiranje ove godine. Prošli put je lansiranje sa ruske fregate Admiral Goršković izvedeno 19. jula iz Belog mora, kada je hipersoničnom raketom Cirkon uspešno pogođen cilj u Barencovom moru. Kako je naveo izvor, državna ispitivanja će biti završena tokom godine. Cirkon je prva hipersonična krstareća raketa na svetu sposobna za kontinuirani aerodinamični let sa manevrisanjem u gustim slojevima atmosfere uz pomoć sopstvenog potiska motora tokom čitave rute. Ona može podjednako efikasno da pogađa ciljeve na kopnu i na vodi. Raketa Cirkon može da razvije brzinu oko 9 maha, što je 9 puta više od brzine zvuka i iznosi više od 10.000 km na čas. Maksimalni domet rakete je 1.000 km. Pretpostavlja se da će raketama Cirkon biti naoružane fregate projekta 22350, najnovije podmornice projekta 885M, Jasenj M, kao i nuklearna raketna krstarica Admiral Nahimov, koja je u fazi modernizacije, i podmornica Irkutsk, koja će biti modernizowana do nivoa 949 AM.